Grad Kruševac je od danas raspisao javni poziv u okviru projekta Ministarstva rudarstva i energetike Čista energija i energetska efikasnost za građane kroz program Vlade Srbije, kojim dodeljuje građanima subvencije za mere energetske efikasnosti u stanovima i porodičnim kućama u iznosu do 65% vrednosti investicije u zavisnosti od paketa mera. Javni poziv počinje danas, a zašto građani predaju dokumentaciju 28. oktobra, govori pomoćnica gradonačelnika za ekologiju Ana Prvano. Raspisivanje javnog poziva se očekuje danas. Ono što je drugačije u odnosu na dosadašnje javne pozive, to je da od trenutka raspisivanja javnog poziva građani imaju rok od 10 dana da prikupe svu dokumentaciju i to će biti negde 28. oktobar kada će oni moći da predaju dokumentaciju na pisarnici gradske uprave ili pošalju poštu. Znači oni mogu da konkurišu za zamenu stolarije, za zamenu fasade, tačnije izolacije, za prelazak na kotao na gas, za toplotne pumpe, za solarne panele, za izradu tehničke dokumentacije, kao što rekoh, i kao za te unutrašnje instalacije, ali ne samo kao pojedinačna mera. Sugrađani koji žele da konkurišu po javnom pozivu za pomenute mere, detaljnije se mogu obavestiti na sajtu grada Kruševca, gde se nalazi spisak privrednih subjekata koji imaju zaključene ugovore sa gradskom upravom Kruševac i koji sprovode buduće konkretne radove. A što se neophodne dokumentacije koju sugrađani pri konkurisanju treba da pripreme tiče, to je pre svega dokaz da je objekat legalizovan, ističe Ana Prvanov. Zatim dokaz o vlasništvu, tačnije ukoliko niste vlasnik objekata, možete da imate saglasnost od vlasnika objekata. Zatim tu je naravno standardna lična karta, jedna fotokopija i popunjen prijavni obrazac koji će također biti objavljen na sajtu ili odštampat ćemo prosto za građane koji ne mogu da koriste kompjutere da mogu da uzmu na pultu, infopultu gradske uprave. Tu je predmer i predračun, kao što rekoh, od privrednog subjekata za određene mere za koje se konkuriše. I tu je jedan račun za struju iz prethodnog meseca koji ne bi trebao da bude manji od 100 kW, jer nam je to negde dokaz da se u objektu živi. Nakon podnošenja dokumentacije za dobijanje subvencije energetske efikasnosti stanova i kuća, sugrađana koji konkurišu Komisija Gradske uprave Kruševac pregleda sve prijave, pravi se lista građana, čije će objekte Gradska komisija obići da bi se potvrdila verodostojnost dokumentacije. Nakon toga pravi se konačna rang lista i zaključuju se ugovori, rekla je pomoćnica gradonačelnika za ekologiju Ana Prvanov.